ne brine o vašim osjećajima i da drugi ne razumiju vaše potrebe, doživjet ćete veliko iznenađenje kada shvatite da uz nas možete razgovarati koliko god želite, po najpovoljnijim cijenama, prilagođenim vašim primanjima. Iznenađenje. U ponudi su tri nova paketa za beskrajnu priču po cijenama već od 12,05 kn. BH Telekom. Dajemo više. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. Radnici neće dobiti obećanu jednokratnu novčanu pomoć. Radnici AIDE najavljuju ponovno proteste za ponedjeljak. Datum isplate penzija bit će poznat naredne sedmice. Pojedinci iz Demokratske fronte podnijeli ostavke. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Dopuni mobilni internet sa maksimalnom brzinom i cijenom već od 0,50 konvertibilnih maraka. Jednostavno ukucaj kod sa rednim brojem opcije koju želiš. I to je to. Budi uvijek online. BH Telekom daje više. Poštovani gledatelji, dobro vam večer u emisiji Crno i bijelo. Iako je Bahrija Umihanić, premijer Tuzlanskog kantona, jučer rekao radnicima okupljenim oko sindikata Solidarnosti da će im biti osigurana jednokratna novčana pomoć u iznosu od 400 konvertibilnih maraka, sve su šanse da do toga neće doći. Radnicima 9 firmi sa područja Tuzlanskog kantona koji su 2 dana proveli u prostorijama Skupštine, jučer u poslijepodnevnim satima predstavnici vlade Tuzlanskog kantona obećali su isplatu jednokratne novčane pomoći u visini od 400 konvertibilnih maraka, kao i da se kolegi Skupštine Tuzlanskog kantona očituje da se u budžet uvrste još 2 tranše za isplatu jednokratne pomoći. Ali to je priča od jučer. Danas na sastanku predsjednika klubova u Skupštini Tuzlanskog kantona i radnika okupljenih oko sindikata Solidarnosti pričana je druga priča. Novca u budžetu Tuzlanskog kantona za pomoć radnicima nema. Skupštine kantona što se tiče nema potrebu ni za kakvom odlukom da glasa, jer to nije zakonito. Vlada donosi odluke one koje su propisane budžetom i zakonom o izvršenju budžeta. Iz kluba Demokratske fronte mišljenja su da se radnicima Tuzlanskog kantona može pomoći, te tvrde da je trenutno došlo do kulminacije svega onog lošeg što se događalo zadnjih 20 godina. Mi smo dužni u ime ovih građana, to su naši građani, mi smo dužni za njih sve to da radimo. Ne da njih šaljemo u Sarajevo, ne da njih šaljemo u sudove, ne da njih šaljemo u poresku upravu, već da državne institucije urade za njih. Radnici su ogorčeni i na ministra financija u vladi Tuzlanskog kantona Mirale Manuhanovića, koji je, kako kažu, sjedio i šutio dok je premijer obećavao financijsku pomoć radnicima. Nije ovo prevara. Ovo nije prevara. Ovo je više od prevare. Zato što je tu sjedio ministar financija kojeg smo mi sad, koji je bio tu prisutan, što isto u momenta taj ministar financija rekao da po zakonu o budžetu Tuzlanskog kantona ne samo skupština, već ni skupština, ni vlada takvu neku akciju ne može sprovesti. Laže i premijer i vlada i svi. Znači, oni su nas prevarili, mi smo prevareni. Vjerujte da smo prevarili jučer. Predstavnici sindikata Solidarnosti na sastanku sa čelnicima vlade kantona jučer su prezentovali i drugi zahtjev u kojem traže da ukoliko se u narednih 15 dana ne formira nova vlada Tuzlanskog kantona, radnici Konjuha, Dite, Poliolhema, Guminga, Hotela Tuzla, Livnice Čelika, Borca Banovići, Gredelj Revoma i Tuzla Puteva dobijaju platu iz budžeta Tuzlanskog kantona do pokretanja proizvodnje. Vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj vanrednoj sjednici razmotrila je zahtjeve sindikata fabrike obuće AIDA DD Tuzla te konstatirala da u ovom trenutku nije nadležna da odlučuje o zahtjevima za odobravanje jednokratne novčane pomoći radnicima drugih firmi. Vlada je zauzela stav da i zahtjev sindikata fabrike obuće AIDA DD Tuzla od 27. novembra razmatra u saradnji sa kolegijem Skupštine Tuzlanskog kantona zajedno sa zahtjevima sindikata Solidarnosti. S druge strane, radnici AIDA najavili su nove proteste za ponedjeljak ako vlada ne ispuni njihove zahtjeve.
Upravni odbor Federalnog zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje u utorak 2. decembra održat će sjednicu na kojoj će između ostalog odlučiti o datumu početka isplate penzija za novembar, kazao je glasnogovornik zavoda Tomislav Kvesić. Penzije će vjerovatno ostati na nivou dosadašnjih, rekao je Kvesić. U federaciji ima 391.000 penzionera. Najniže penzije iznose 326, a najviše 2.174 konvertibilne marke. Danas je održana izvještajna skupština organizacije porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla. Istaknuti su rezultati rada u proteklih 20 godina i rezultati koji su doveli do boljeg položaja porodica šehida i poginulih boraca, ali i najveći problemi za čije rješavanje borba još uvijek traje. Organizacija porodica šehida i poginulih boraca od svog formiranja 1994. godine imala je dugi mukotrpan posao da se izbori za rješavanje statusnih pitanja porodica šehida i poginulih boraca. Zalaganjem ove organizacije sva statusna pitanja riješena su kroz Zakon o osnovnim pravima i Zakon o dopunskim pravima porodica šehida i poginulih boraca, te drugim podzakonskim aktima i pravilnicima. Primarni cilj organizacije jeste briga o roditeljima šehida i poginulih boraca, te briga o njihovoj djeci kojoj treba pomoć da ostvare sva prava koja im po zakonu pripadaju. 20 godina govorimo o sticanju prava da imamo prioritet, a mi nemamo tog prioriteta. Jedino kad bih htjela da tačno deci da odredim, kad vadimo krv imamo prioritet, a u svim drugim zdravstvenim ustavima nemamo. Markica nije prioritet, markica je obaveza prema nama. Stambeno zbrinjavanje, stipendiranje školovanja, prevoza, prednost pri zapošljavanju samo su neka od prava koja bi porodice šehida i poginulih boraca trebala ostvarivati. Međutim, primjena ovih prava različita je od kantona do kantona i od općine do općine. Stalno sam u kontaktu sa ovim iz Sarajeva da oni imaju dosta privilegije i prevoz i vazda nešto donatori njima, jer to je normalno da je to, da se bliže vatri, da se bolje živi, a mi smo mi ipak zadovoljni spram ostalih kantona. U povodu 20 godina rada u organizaciji porodica šehida i poginulih boraca grada Tuzla, zbog zalaganja za ostvarivanje prava boračkih kategorija, uručena su i priznanja za istaknute pojedince, od kojih su mnogi kao volonteri uložili puno truda i izborili se za sve ono što danas boračke kategorije imaju, a borbu za bolji život djece šehida i poginulih boraca nastavit će i u buduće. Iako je od okončanja ovogodišnjih općih izbora prošlo tek mjesec i po, prljavi veš se već počeo iznositi od strane članova nove stranke koja je na području Tuzlanskog kantona visoko kotirala. Riječ je o pojedincima iz Demokratske fronte koji su danas podnijeli i neopozive ostavke na svoje funkcije. Neopozivu ostavku na mjesto predsjednika općinskog odbora Demokratske fronte Živinice danas je podnio Mevludin Mahmudbegović. Njegovo nezadovoljstvo i razočarenje odnosi se na rad dva čovjeka u redovima Demokratske fronte za koje tvrdi da se ne pridržavaju principa demokratije, pravde i jednakosti u radu. Uistinu sam mislio da je Demokratska fronta Željko Komšić jedna demokratska politička snaga koja nudi Bosni i Hercegovini i njenim građanima nešto nabolje. Ušli smo i zbog Željka Komšića, i zbog ideje, i zbog programa, tako dalje. Međutim, evo već godinu dana sam se razočarao i ja i mnogi članovi Demokratske fronte, kako u Žvincama, tako i dalje, da je Demokratska fronta sve ono, ali najmanje demokratska. Ostavku na mjesto sekretara ove stranke u općinskom odboru Živinice dao je i Muradif Mujkanović, koji se ujedno isključuje iz članstva ove stranke. Osnovni ključni razlog je što je Demokratska fronta, počeo od predsjedništva preko kantonalnog odbora, u metodu i sadržaju rada postupila i postupa potpuno suprotno od proklamovanih ciljeva i programa. Prije svega Muradif Mujkanović nije član Demokratske fronte, a kao druga stvar koju bi naveo su loši rezultati koje smo imali u Živincama i vjerovatno je to posljedica tih loših izbornih rezultata i frustracija unutar jednog pojedinca koji misli to iskazati kroz Demokratsku frontu. Mahmudbegović i Mujkanović ističu da godinu dana ukazuju na slabosti i šalju primjedbe na rad Mešalića i Damira Bečirovića.
Poslali su bezbroj akata u centralu Demokratske fronte, ali se, kako tvrde, niko nije udostojio da napravi zajednički sastanak kako bi se problemi riješili. Ako neko misli da se ucjenama može doći do nekog cilja, njima znanih ciljeva, to u Demokratskoj fronti ne može proći, to smo rekli na našoj osnivačkoj skupštini i mi ćemo se razračunati sa takvim ambicijama u našim redovima. Naravno, to članstvo ne dozvoljava, mi želimo da napravimo nešto što je dobro za ovaj kanton i za ovu državu. Demokratska fronta je homogena organizacija na području Tuzlanskog kantona i ako jedan odbornik izađe, ostaje njih 14 koji nastavljaju sa zacrtanim ciljevima i programom. Trenutno ne postoji stranka sa više demokratičnosti na Tuzlanskom kantonu i u Bosni i Hercegovini od Demokratske fronte, čega su svjesni njeni članovi, naglašava Mešalić. Advent započinje na prvu nedjelju do Šašća, odnosno prvu nedjelju u 12. mjesecu i traje 4 nedjelje. U ovom periodu vjernici se spremaju za rođenje Isusa Krista, odnosno za Božić. Došašće ili advent je razdoblje u crkvenoj liturgijskoj godini kada su u toku pripreme za blagdan Božića, a ujedno i početak crkvene godine. U prvom dijelu adventa vjernici se pripremaju za slavni Kristov dolazak, kada će ujedno biti i sudni dan, dok se u drugom dijelu pobliže pripremaju za Kristov rođendan, za dan kada je Sin Božji postao čovjekom. Čim dolazi advent, nekako ljudi postaju blaži, nekako javlja se na obiteljska božićna atmosfera. Svi su malo nasmijani, vedri, polako svi oni problemi i te gobe i patnje koje svakodnevno svaki naš vjernik ili bilo koji čovjek doživljava u susretu s drugima ili u svom osobnom životu, malo popušta i dopušta nekako da ga Bog zahvati. Obilježavanje adventa i pripreme u samostanu Svetih Petra i Pavla počinju u prvoj sedmici adventa i sa misama zornicama. Već u ponedjeljak, dakle ujutru u 6 sati, naši vjernici dolaze u crkvu i mi krećemo ispred samostana u procesiji noseći svako svijeću. Dakle, ta je svijeća simbol Krista koji je došao na ovaj svijet, koji je izgarao služeći drugim ljudima i koji na koncu podnio i muku i smrt da svakoga od nas spasi. Jedan od najčešćih simbola adventa je adventski vijenac, krug koji simbolizira savršenstvo, a koji se pravi od zimzelenih grančica. Na vijenac se stavljaju 4 svijeće i svake nedjelje pali se po jedna svijeća kao simbol nedjelje koja prolazi. Adventski je vijenac simbol borbe čovjeka kršćanina protiv životnog mraka. Ta je borba puna nade jer ukrašeni adventski vijenac označava pobjedu Krista Gospodina. Muzika najbolje ljude spaja, bilo da je zabavna, narodna, klasična ili bilo koje druge vrste. Duhovna muzika privukla je veliki broj posjetitelja u Bosanskom kulturnom centru Tuzla, gdje je po prvi put upriličen međureligijski koncert. Kroz čitavu istoriju Bosne i Hercegovine, religija i različitosti su oduvijek spajali ljude u ovoj zemlji. Ljubav prema svom bližnjem, ljubav prema Bogu, najbolji je način povezivanja dobroga u ljudima i učvršćivanja njihovih veza, ističu organizatori međureligijskog koncerta duhovne muzike koji je po prvi put organizovan u Tuzli na zadovoljstvo mnogih posjetitelja. Ovo je naš pokušaj da naše različitosti iznesemo na vidjelo i da ih spoznamo, da nas one podstaknu na međusobnu komunikaciju i dijalog. A kada komuniciramo, onda razbijamo i predrasude jedni prema drugima. Da zajednički čuju sa 4 hora i zbora, da vide kako svako na svoj način slavi Boga. Da bismo se upoznavajući jedni druge i te različitosti, da nas privlače i spajaju i da upoznajemo bogatstvo naše države. Tuzla baštini dugogodišnju multikulturalnost, te ovakvi događaji puno znače građanima koji tu žive, ali i čitavoj Bosni i Hercegovini. I religija, i muzika, i sve ono što je lijepo ljude spaja. Ljudi se dijele na ljude i neljude, a ne na muslimane,
katolike, pravoslavne ili Jevreje. Najveći zakon, ljubav prema Bogu i ljubav prema čovjeku, što je evo na svoj način i poruka našeg koncerta. Pa nadamo se da će evo svi posjetitelji večeras koji vide i čuju ovaj koncert vratiti se kući obogaćen tom duhovnom porukom i da će to primijeniti u svome životu. Na koncertu koji je upriličen u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra Tuzla nastupili su hor Behrambegove medrese Tuzla, Srpsko crkveno pjevačko društvo Bogoljublje Doboj, Zbor katoličkog školskog centra Sveti Franjo Tuzla i hor jevrejske općine Sarajevo. Bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo za 28. novembar. Vijesni snimak emisije dostupni su na rtvslon.ba, našoj Facebook stranici i YouTube kanalu. Na e-mail adresu redakcija rtvslon.ba možete uputiti vaše prijedloge i sugestije. Više vijesti pronađete i na teletekstu. Hvala što ste bili s nama. Do gledanja.